Most na Savi kod Gradiške zvanično je spojen sa BiH i hrvatske strane u prisustvu domaćih i stranih zvaničnika. Ovaj most je dobrodošao narodu i sa jedne i sa druge strane obale rijeke Save, rekao je ministar transporta i komunikacija u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović. Ovdje moramo govoriti o dvije stvari. Jedno je završetak mosta, a drugo otvaranje, odnosno puštanje u funkciju ovog mosta. Završetak ovog mosta mi očekujemo krajem maja sljedeće godine, a puštanje mosta u funkciju bit će onog trenutka kad se završi dionica negdje oko 4,5 km. To je dionica koja ide u ovom pravcu od mosta prema koridoru 10, tako da mi očekujemo narednu godinu, godinu i pol dana da će i taj dio biti završen. Mitrović je napomenuo da je ljetos sa transportnom zajednicom pokrenuo inicijativu da se u funkciju stavi zajednički integrisani granični prelaz, koji je u Gradišci izgrađen prije par godina. Na taj način Hrvatska ne bi morala graditi granični prelaz, čime se, zaključuje Mitrović, štedi i vrijeme i novac. Tomislav Mihotić, hrvatski državni sekretar Ministarstva mora, saobraćaja i infrastrukture, kaže da je ovo nakon Svilaja nova poveznica između dvije zemlje, koja će otvoriti mogućnost ekonomskog razvoja s obje strane granice, a ovaj dio Bosne i Hercegovine dobit će i bržu poveznicu prema zapadnom dijelu Evrope. Ono što je ovdje još dodatno bitno, to je da se nalazimo i na međunarodnom cestovnom pravcu koji iz Srednje Evrope preko Virovitice, Okučana, Banja Luke ide na Jadransko more. I ta činjenica normalno daje dodatnu vrijednost, osim gospodarskog, sasvim sigurno daje i turistički značaj ovoj prometnici. Matej Zakonjček, direktor stalnog sekretarijata transportne zajednice, istakao je da ovaj most ne povezuje samo Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku, nego Zapadni Balkan i Evropsku uniju. Očekujemo da će ovim mostom svakodnevno saobraćati više od 2000 vozila. Time će se povećati kapacitet prelaska granice, ali i približiti i obogatiti ekonomije dviju zemalja, naveo je Zakonjček. Dakle, sada je vrijeme kada u stvari se ovaj most treba završiti, ne samo most, nego i prekogranični prelaz. Dakle, ovaj granični prelaz, kao što je već pomenuto, to je jedan izuzetno važan korak i to su pomenuli i ministar i državni sekretar i cilj je negdje da to bude zajednički prelaz kako bi se omogućilo što efikasniji prelazak. Šef sektora za operacije delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Stefane Loro podsjetio je da se realizacija ovog projekta dešava u vrijeme oporavka od pandemije, što će se kasnije očekuje pozitivno odraziti na trgovinske, odnosno ekonomske pokazatelje ovih zemalja. Ovaj događaj se sada dešava, dakle, 2 sedmice nakon otvaranja još jednog mosta u Svilaju koji je otvorila komisija. Isto tako, upravo smo vidjeli ovaj simbolični čin povezivanja dva mosta koje u stvari znače povezivanje dvije strane, dakle 2 dijela i 2 države, a kao što je ministar upravo naveo, to znači i povezivanje ljudi i povezivanje dvaju kultura. Most u Gradišci jedan je od 13 investicionih grantova koje je odobrila Evropska unija. Vrijednost ovog važnog infrastrukturnog projekta iznosi više od 19 miliona evra.